أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمن بالخير. آمين. وإما إسمنا مزوشنوغ الله جل شانه. Hvala Allahu Đelešanuhu što nas je okupio večeras ovdje u svojoj kući, a za nisu najbolje kuće Allahove kuće. Hvala mu što je naša srca usmjerio i dao nam snage da se okupimo večeras ovdje u ovom društvu za koje uzvišeni Allah Đelešanuhu kaže: Estaizu billah, inna allazina amanu wa amilu salihati ulaike hum hayrul bariyah. Doista oni koji vjeruju i koji pritom dobra djela čine, oni su najbolja skupina. Draga braćo, cijenjene sestre i majke, voljeni džemate Tabačkog mešdžida, assalamu alaikum. Na samom početku volio bih da razmislimo o dovi i da je sa hudurom, s tom srčanom prisutnošću i sa što je više ihlasa, što iskrenije proučimo. Ta dova glasi: Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahu, nema znanja doli onog znanja kojim nas ti podučiš. Doista ti si mudri, sveznajući. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an. Gospodar, molimo te počasti nas korisnim znanjem. Wa na'udhu bika min 'ilmin la yanfa. I Allahu, zaštiti nas, utočište kod tebe tražimo od znanja koje nam neće koristiti. Dragi brate, cijenjena sestro, mi to već znamo, ali evo iz ove dove slušamo i učimo da nije do nas kad ćemo, gdje ćemo i od koga ćemo dobiti znanje koje će nam koristiti. To je od Allaha Đelešanu. Ali ima ono što je do nas. Imaju uslov, imaju uvjeti koji su tu da se ispune, da nam Allaha Đelešanu uspusti to znanje. Pa nas veliki iman Šafija uči, kad je išao u svom učitelju, da se požali na svoje pamćenje. Pa mu njegov učitelj kaže: znanje je svjetlo koje Allah Đelešanu spušta u srce, a on to znanje ne daje griješnim robovima. Pa draga braćo, prvi uvjet je, evo, hvala Allahu Đelešanu, došli smo na mjesto gdje se dijeli znanje. Drugi uvjet je upravo ono što smo učili na jaci namazu: ja ejuhelezina amenu tubu ilallahi teubetan nesuha. Vratite se Allahu, ovi koji vjerujete, iskrenom teubom. A onda treći uslov je, draga braćo, da smo svjesni da je na nama da se trudimo, da je na nama da se borimo, da čistimo svoje srce. Ali uspjeh i znanje jedino kod Allaha, i ono dolazi od Allaha. Uspjeh je jedino kod Allaha i ono što se od nas traži kroz Kur'an. Kaže, glavna naredba u Kur'an i Kerimu za nas vjernike je da se trudimo, da uložimo napor. Znači, došli smo ovdje, uradili smo u ime Allaha iskreno teobu, svjesni smo da nije do nas, hoćemo li dobiti znanje, ali radimo ono što je do nas. I onda vidimo koliko mi moramo biti široki za znanje. Da ne znamo kad ćemo i gdje ćemo dobiti to znanje. I onda trebamo ove ajete koje nam Allah Đelešanu, svaki znak oko nas, posmatrati kao ajete koje Allah Đelešanu šalje nama. Pa i nismo odučili, evo i ovdje, da Kur'an trebamo čitati tako kao da se on nama objavljuje. Ulema nas kroz svoj govor savjetuje kako da na najbolji način iskoristimo trenutke, ljude oko nas. Pa kažu ovako jednu zanimljivu rečenicu o kojoj bi volio da razmislimo. Kaže, posmatrajte svaku noć kao da je noć kadra. I svakog čovjeka kojeg sretnete kao da je to hitr. Ali isala. Subhanallah. Zar to nije tako? Ako nama Allah Đelešanu u Kabulu ovaj dolazak noćas, i ako to bude sebebom da uđemo u dženet, pa zar ovo nije naša noć kadra? I svaka noć je potencijalna noć kadra. A s druge strane, kako mi znamo preko kojeg insana nam Allah šalje znanje? Zato, draga braćo, na samom, cijenije sestre, na samom početku, razmislimo malo o ovome i razmislimo o toj mudrosti kad se kaže: mudrost je izgubljeno blago muslimana. Gdje god ga nađe, neka uzme. I veoma zanimljiv detalj je kad smo kod ovog našeg dolaska ovdje. Subhanallah, insan kad je duže vremena u tim dolascima, kad ide redovno na hudbe, na džume, na sohbete, na druženje, na predavanje,
desi se nekad možda situacija shodno njegovom stanju i shodno stanju predavača da čuje nekad neke stvari sve koje zna. Desi se da ništa ne ponese s tog predavanja. Desi se da sve što je to čuo, sve je odranije znao. I onda pomisli, pa šta je ovo? Ovo, ja sam više to završio s tim. Ja sam završio taj stepen edukacije. I ono u tom trenutku što treba imati na umu. Islam nije vjera kao jedan skup informacija koji mi treba da usvojimo. To što smo, hvala Allahu dželešanu, došli danas ovdje, večeras ovdje, i to što smo evo ovdje uložili svoje vrijeme, je inšala dokaz sutra za nas, a ne protiv nas. To je vrijeme koje smo mi uz Božju pomoć dali Allahu dželešanu na njegovom putu. I onda ako nas još usto Allah dželešanu počasti da odemo sa ove halke, da odemo sa džume namaza, a da nam pri tome ostane znanje u našem srcu. Alhamdulillah, to je velika blagodat, to je ono veliko svjetlo koje nam Allah spustio u naša prsa. I zato, draga braćo, pokušajmo odraditi ono što je do nas. Pokušajmo sa Allahu dželešanu vratiti što više naših grijeha. I druga stvar, pokušajmo ono tehničke prirode. Recimo sebi, Allahu, hoću da na ovoj halki hadisa, hoću da sutra na džumi namaz mi muškarci, hoću da zapamtim jednu misao, jedan hadis, jedan ajet, jednu priču koju ću razmišljati o njoj tu sedmicu dana do naredne halke, do naredne džume namaza. Pa da nam Allah dželešanu olakša na tom putu i da na najbolji način razumijemo ove stvari. Od metodologije poslanika sallallahu alejhi ve sellem u podučavanju ljudi, u prenošenju znanja, bila je i ta da je on svoje ashabe radijallahu ta'ala anhum pitao, postavi im pitanje pa čeka šta će oni odgovoriti. Nekada sahabi radijallahu ta'ala anhum odgovore shodno svom znanju, uvijek kažu Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Pa na tom tragu sebi i vama postavljam pitanje. Subhanallah. Znamo da je nešto grijeh. Znamo kolika je kazna kad taj uradimo grijeh. Znamo gdje to vodi. Znamo prema kome činimo taj grijeh. Ali subhanallah, kako opet se desi da uradimo grijeh? S druge strane, znamo da je nešto naređeno. Znamo kolika je nagrada ako uradimo to što je naređeno. I znamo prema kome dokazujemo ljubav ako to radimo. Ali opet nemamo snage da to učinimo. Draga braćo, cijenjene sestre, gdje je ta hrabrost? Da znamo da je nešto harama, uradimo to. S druge strane, gdje je ta hrabrost? Imamo priliku, uradimo dobro djelo, ali mi prođemo kraj njega. Uopšte nas to ne dotiče. Gdje je vrelo te hrabrosti? I ono što svako od nas treba da otkrije gdje je to njegovo vrelo. I svaka bi malo razmislili o tome, a trebali bi. Neko će reći, vjerovatno, to je šeitan. Šeitan je taj glavni krivac. Ljudi opet malo koji bolje možda promisli, reće neko od njih, pa to je sigurno od nas sami, od našeg ega, našeg nepsa. Zbog ovog ili zbog onog razloga. I zanimljivo je da mi često šeitanu pripišemo da je od njeg nešto, a od njeg nije to. Pa je ulema dosta pisala o tome kako da znamo da je nešto od šeitana, a kako da je nešto od nas sami, od našeg ega, od našeg nefsa. Jer mi znamo da je naša duša na početku duša koja je sklona zlu. I ta duša napreduje odgojom do duše za koje Allah dželešanu kaže ja ejetu hen nefsul mutme inne. A ti duša smirena. Irđi ila rabbike radijete merdije. Vrati se svom gospodaru zadovoljna i on tobom zadovoljan. Pa kako da znamo kad je nešto od šeitana, kad je nešto od našeg nefsa. Ima jedan ovako lagan test, slikovit veoma, lako ga i zapamtit. Kaže, kad insan naumi nešto da uradi loše, bilo šta, znamo mi otprilike šta je loše za nas, možemo pitati naše srce šta je to loše, može to biti javni, očiti grijeh, nalazimo se u društvu, priča se loše o nekom, mi znamo i mi da nešto dodamo i hoćemo da kažemo, ali opet znamo da je grijeh. Ili znamo da nam neka aplikacija oduzima mnogo vremena, da radimo dobro i badete, da smo zbog toga slabi na mnogim poljima, od nauke, od obrazovanja, do porodičnog života zbog te aplikacije, ali i dalje mi moramo da tu aplikaciju koristimo. Ili neki drugi grijeh. Vidjeli smo prvim pogledom nešto nemoralno, ali i dalje imamo taj potrebu da pogledamo drugi pogled, da bacimo ili da zadržimo najprvi. Kaže, kako da znamo da je nešto šeitan? Ako, kaže, u tom trenutku insan prouči euzu billahi mine šeitani rađim, Allah utječem se od šeitana, ako krenemo zikriti, ako odemo da klanjamo, ako u tom trenutku te želje nestane, kaže to od šeitana. Šeitan ne može da izdrži tu svjetlost. Međutim, nama se desi, i vjerujem da ste to nekad doživjeli, ako niste, vjerujem da ste doživjeli. Naumili smo uraditi nešto loše, negativno, znamo da nije dobro.
Subhanallah, sjećamo se Allaha, zikrimo. Odemo, klanjamo, učimo Kur'an. Ali opet vratimo. Kaže, znajte da je to od vas sami. Znajte da je to od vašeg nefsa. Isto tako je. Nije samo znači da pokornost Allahu, ne ogleda se u tome samo da se klonimo onog što nam je Allah zabranio. Nego pokornost je Allahu i da izvršavamo ono što je naredio. Pa znamo Allah Dželešanuhu nam propisao i preporučio udjeljivanje sadaki. I subhanallah, kako lagan test. I mi sve vidimo kutijicu na izlazu i mi sve znamo treba dati. U prilici smo da damo. Ali onda ne možemo. Učimo je uzu, klanjam, ali opet ne možemo. I subhanallah, šta je onda izvor? Izvor je ta naša duša koja je sklona zlu. I onda Allah Dželešanuhu, kad govorimo o tom znanju, moramo mol da nam podari znanje koje će nam podariti uputu da našu dušu odgojimo. Da od te duše koja je sklona zlu dođemo do duše s kojom je Allah Dželešanuhu zadovoljan. Pa ulema dalje nastavlja, ne ostavlja nas tako na putu, kaže nam šta je problem i ostavi nas. Kažu prvi možda ovako savjet i onda ostavljam svakom od nas da izučava kako da tu svoju dušu odgoji. Je kaže tekfirul amel u etaklilu lalef. Kaže, ako želiš malo tu svoju dušu da ukrotiš, znaš da trebaš ustati na sabah, učiš je uzu, bismila, ali ne ide. Kaže, ako hoćeš da imaš lakši taj posao, da ti je lakši posao s tvojom dušom, povećaj dijelo, a smanj hranu. I to se opisuje kakva je to hrana, da sad ne spominjem. Povećaj dijelo, a smanj hranu. I subhanallah, kako eto možemo pronaći jednostavan način. Međutim, da se mi vratimo na ono pitanje koje smo postavili sebi. Što je to vrelo? Gdje je to vrelo koje nama daje tu hrabrost da činimo što ne treba? I da ne činimo ono što treba? Gdje ono izvire? I definitivno, ako bi malo razmislili, došli bi između ostalog do zaključka da je to zbog duge nade. Naše duge nade u život. I sad mi možemo da vidimo zašto je ta duga nada tu. Je li to od šejtana ili je to od nas sami? To svako od nas može da vidi na sebi. Ali da vidimo šta je s tom dugom nadom. Kako su ashabi radijallahu ta'ala anhum imali nadu? Kaže se u predaji da je Omer radijallahu ta'ala anhu rekao. Kaže, ja Rasulallah, ja kad osvanem ne znam da li ću omrknuti. I kad omrknem ne znam da li ću osvanuti. Pogledajte Omera subhanahu. On sebi kaže, Omere, ovo ti je zadnje jutro koje si dočekao. Omere, ovo ti je zadnja noć koju ćeš dočekati. Pa ti gledaj kako ćeš iskoristiti. I onda nas ne čudi da takvi ljudi noć provedu ibadetu. Onda bi razumjeli kako oni rade takve ibadete. Da on ne može proći tek tako pored sevapa da ga ne uzme sebi. Kako bi mi, draga braća, se ponašali da znamo da je ovo naš zadnji dan, da je ovo zadnja noć? Da li bi ostali stvarno pri onoj istoj rutini kakvoj smo do sad, ili bi se znatno i drastično promijenili. I onda dolazi Ebu Bekr Sidik, taj velika numeta. Kaže, ja kad udahnem, ne znam da li ću izdahnuti. I kad izdahnem, ne znam da li ću udahnuti. Gledajte, subhanallah, te nadi. On je sebi rekao, ti si imaš tu sekundu, dvije, koliko držiš taj dah i to je tvog života. Nakon toga tebe nema. I kako onda takav insan da hoda ulicom da gleda svašta? Kako onda taj insan da sluša svašta, da priča svašta. Kako taj insan sebi da priušti, da uzme aplikaciju koja će mu uzeti par sati vremena, a zna da treba to korisnije vrijeme iskoristiti. Ne može. A sve to, draga braću, na praksi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Nisu to bili fanatici, samo su živjeli islam u pravom smislu te riječi. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ekthiru zikre hadim iladat. Yani al-maut. Kaže, mnogo spominjite ukrotitelja slasti, misleći pri tome na smrt. Insan slabaš. Allah Dželešanuhu kaže, vahulikal insanu daifa, stvorili smo čovjeka slabašnim. Uradi grije. Uradio bi grije. Ali onda se sjeti smrti, valja umrije i to mu jednostavno tu njegovu slast, tu njegovu želju za grijehom umanji. Smanji. Ebu Bekr Sidik kaže, kad udahnem, ne znam da ću izdahnuti, kad izdahnem, ne znam da ću udahnuti. Objavljuje se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Inneke mejitun ve innehu mejitun. Kaže, ti si mrtvac, a i oni su mrtvi. Pa mu fesirima sad zanimljivo, subhanallah, kako je moguće reći poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da je mrtav, on živ. Kažu, to je zato što, bez obzira koliko je nama ostalo dana još života, to je tako beznačajno, da je najbolje da u svom trenutku smatraš mrtvacem.
I čim se prije čovjek krene smatrati mrtvacem, čim se krene smatrati da je on mrtav čovjek, on će prije početi raditi dobra djela, imat će se više čemu nadati. Onda imamo u drugim ajetima, mnogo ajeta to se spominje. Pa kaže u ajetu da će Allah Dželešanu upitati koliko ste ostali na ovom svijetu. Kaže dan ili dio dana. Tako beznačajan dio vremena. I bez obzira koliko insan proživio do sad, kad bi ga pitao koliko je vremena bilo, pa kratko nešto. I vratimo se onda sad na naš primjer. Ashabi, evo čuli smo kakav su imali odnos prema svojoj nadi. Kakav je naš odnos prema nadi? Koliko smo mi sebi dali subhanallah garanciju da ćemo živjeti? 40, 50, 70 godina. I šta je onako baš zanimljivo kako nas taj šeitan ili naš nefs, trebamo vidjeti od koga je to. Ljudi koji imaju po 70, 80, 90 godina, i nje kad bi pitao, on ne bi mogao reći pa dobro, živjet ću još 10, 20 godina, ali on sigurno ne bi rekao ovo je moja zadnja sedmica ili ovo je moj zadnji dan. Nego i on bi opet imao neku nadu, imao bi taj proračun da će živjeti još dugo. I zato učenjaci dalje nastavljaju pa kažu glavni uzrok nepokornosti spram uzvišenog Allaha Dželešanuhu, pogledajte ovaj detalj, je kaže da sebi damo garanciju da ćemo dočekati sljedeći trenutak. U onom momentu, kad ti sebi kažeš dočekat ćeš sljedeći trenutak, ti si dobio nadu i ti, kako zove u tom trenutku, počinje tvoj gaflet, počinje tvoj nemar. Pogledajte samo ova dva sad slučaja. Imamo prvi slučaj nas, griješnih, slabih robova uzvišenog Allaha. I mi svi imamo tu nadu da ćemo dočekati sljedeći uzdah. Da nego, naravno, i sljedeću sedmicu i godinu. Ali sljedeći uzdah sigurno. Ashabi, velikani umeta, kažu ovo je naš zadnji uzdah. Nećemo dočekati sljedeći. Dva jednako teška problema. Jer ne možemo ni jedan ni drugi dokazati. Znanje i o jednom i o drugom slučaju kod Allaha Dželešanuhu. Ali šta je suštinska razlika? Kad insan sebi kaže ja ću dočekati sljedeći trenutak, što mi svi garantujemo sebi, to je apsolutno izvor jednog nemara, gafleta. A dok sebi insan kad kaže ovo insanu dobri, ovo ti je zadnji trenutak, to je izvor pokornosti Allaha Dželešanuhu. Pa razmislimo malo o ovim situacijama. I Allaha Dželešanuhu molim da shvatimo ove stvari na pravi način. Svaki hajr i svako dobro koje ovdje čujemo je od Allaha Dželešanuhu, a svaki nedostatak je odraz stanja govornika. Draga braćo, ovim ulazimo u hadis Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa na samom početku sjetimo se Fatihom imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. Poglavlje o sjedenju na minberu pri učenju ezana. Babul džulusi alel minberi inde ta'zin. Došli smo do 915. hadisa, subhanallah, i to koji je to pokazatelj istikameta, ustrajnosti ovog džemata ovdje. Allahu Dželešanuhu je najdraže djelo, makar bilo malo ako su njemu ustraje. I kažu, najveći keramet, najveća počast koju insan može imati je istikamet. Nema veze kako je to djelo u našim očima, ali malo veliko. Ako nas Allah počasti istikametom. I evo, dok slušamo 915. hadis, imamo li mi jedno djelo, subhanallah, nas Allah počastio tim istikametom u tom djelu? Nema veze koliko ono u našim očima, veliko malo. Kaže 915. hadis. Hadesana Jahja ibn Bukeir kale hadesana Elejs an Uqail an ibn Šihab enne Sa'ibe ibn Jezid Ahber. Kaže, pričao nam je Jahja ibn Bukeir i kazao da mu je prenio Lejs od Uqaila, a on opet od ibn Šihaba, kako mu je to saopćio Sa'ib ibn Jezid. Ahber أن التأذين الثانية يوم الجمعة أمر به عثمان بن عفان رضي الله عنه حين كثر أهل المسجد وكان تأذين يوم الجمعة حين يجلس الإمام. Kaže, saopćio mu je Sa'ib bin Jezid da je učenje ovog drugog ezana koje se danas uči na Munari naredio Osman radi Allahu ta'ala halifa kad se broj posjetilaca džamije povećao. A učenje ezana petkom na džuma namazu bilo je kada imam sjedne na minber. I mi smo već, hvala Allahu Dželešanuhu, imali hadis sličan ovome prije dvije halke i izvukli smo određene pouke i poruke iz ovog hadisa. Međutim, ono što čovjek ne može da ne primijeti je tu proaktivno djelovanje Osmana radijallahu ta'ala, koji je razmišljajući o umetu,
poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem došao na tu ideju da uvede drugi ezan, kako bi olakšao džematlijama, kako bi se što više džematlija okupilo. I ono što mi često zaboravimo je da mi nismo na ovaj svijet poslani da budemo samci. Allah dželešanu nas to podsjeća svaki put kad učimo Fatihu, a bez Fatihe nema namaza. Toliko puta pa kažemo ijake nabudu ve ijake nestaj. Uvijek molimo u množini. Samo tebi se pokoravam i od tebe pomoć tražim. Subhanallah, mi smo dio jednog džemata, mi smo dio jednog ummeta. I onda toliko imamo motivacije u hadisima Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem da posmatramo naš život kao život jednog društvenog bića. Pa za nam nije poznat onaj slučaj kad nam poslanik alejhi ve sellem kaže ko otkloni nedaću svome bratu, Allah će otkloniti njegovu nedaću. Kaže ko sakrije sramotu brata, Allah dželešanu će sakriti sramotu njegovu na sudnjem danu. I kaže dalje, zaključuje hadis, kaže Allah dželešanu je na pomoći svome robu dok god je on na pomoći svome bratu. Ima li nas, draga braća, ovdje? Subhanallah, mi kažemo za sebe da smo dio umeta poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I ponosni smo na to. I hvala Bogu, pa jesmo. Ali šta ćemo mi, draga braćo, kad govorimo o ovom proaktivnom djelovanju? Šta ćemo mi sutra odgovoriti ako nas Resulullah sallallahu alejhi ve sellem bude pitao? O ti. Umet je bio ponižen. Umet je bio u lošem stanju. Umet je preživljavao takve poteškoće. Šta si ti kao individua doprinuo da se stanje umeta poboljša? Šta si ti uradio na tom putu? Kako ćemo odgovoriti Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem? A kako nas Resulullah sallallahu alejhi ve sellem poziva da činimo dobro? Kako nas poziva da budemo dio džemata? Kaže, volio bih da sam vidio svoju braću. Pa kažu ashabi radijallahu ta'ala, pa zar mi nismo Božji poslaniče tvoja braća? Ne, kaže, vi ste moji ashabi. Ali oni koji će doći poslije mene, oni su moja braća. Ili kad kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, svakom poslaniku će biti u Kabul dova, jedna dova. Ona će sigurno biti Kabul. Kaže, ja sam svoju dovu ostavio za sudnji dan da se zalažem i da šefat činim svome umetu. Šta mi, draga braćo, činimo da budemo dio umeta? Koja je naša aktivnost? Koja je naša uloga? I svi mi moramo pronaći tu svoju ulogu. Pogledajte ovaj detalj. Mi znamo kad jedan insan koji Allah dželešanu uputi na pravi put, koji nije sebičan, mnogo hajra doprinese, ne samo sebi, zajednici, porodici, pa čak i umetu. Jedan insan. I mi kad pogledamo naše džamije, pogotovo mahalske, često temelj te jedne džamije bude jedan insan koji je tu da hizmeti, da otvara vrata, da ezani, da čisti džamiju. Jedan insan. A onda zamislite, i znamo mi to, kad imamo dvojicu ili trojicu insana, pa kad je to jedan džemat, i kad ih Allah uputi, čuda pravi, to je već ozbiljni džemat. I samo ovo razmislite. Evo kad bi samo ovo ponijeli s ove halki, Allah znali, hajde. Pogledajte koliko nas ovdje. Omladina, jaki, u punoj snazi. Mnogi od nas edukovani, sve super, mašala, jaka snaga. Zamislite koliko potencijalne energije ima ovaj džemat. Koliko ima ovaj džemat koji prate preko YouTube kanala. Jedan insan kad Allah dželešanu put napravi put, čuda uradi. Dvojica, trojica džemat, još veći. Pogledajte koliko je nas ovdje. Zamislite da radimo sistematski. Zamislite da svako od nas kaže ja hoću da imam svoj hizmet. Šta je hizmet? Ja hoću da radim nešto u ime Allaha za ovaj umet. Ko je, draga braćo, moj hizmet? Ko je vaš hizmet, draga braćo? Jesmo postavili to kad sebi pitanje. I često mi, pogotovo koji smo možda profesionalni u tom poslu, imama, dođemo u situaciju da skoro sve svoje hizmete, sve svoje te neke aktivnosti naplatimo. I onda posebno se i na nas odnosi tu. Kao i na sve nas. Koji je naš hizmet, draga braćo? Jesmo li mi otkrili našu ulogu u ovom umetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Mislim da se svi slažemo s tom činjenicom. Kad bi se mi ovdje posmatrali onako kako nam Allah dželešanu to nalaže, da je vjernik vjerniku brat, pa da kaže, jel tako, kad jedan dio tijela oboli, da se tako posmatramo, onda čitavo tijelo je na bihuzur i svi oni to osjećaju. Osjećamo li mi, draga braćo, probleme našeg brata? Ili smo usmjereni samo na sebe i to je naš maksimum? Je li možda naš hizmet to što idemo na posao i što ga često obavljamo? Elhamdulillah, i to je veliki hajr. Je li to maksimum?
Insan nekad možda nije u financijskoj prilici, pa onda bar se osmijehne svom bratu i donese sadaku i učini jednu pozitivnu promjenu društvu. A onda, draga braću, imamo onog primjer slijepca. Pa ga pitaju, kaže, što ćeš ti slijep insan, ratje? Što ćeš ti, kaže, na bojnom polju? Ne možeš nam nikako pomoći. Kaže, ja sam došao tu samo da neprijatelj vidi da nas ima više. I evo, nek nam to bude zadaća da tražimo naš nijet na kahvama, razgovarajmo, možemo li pomoći jedni drugima, kroz edukaciju, financijski, moralno, da saslušamo jedni drugi da pomognemo. To je jedan velika vazifa na nama. I onda imamo par spletki šeitana, pa da iz ove dimenzije ovog hadisa izvučemo te i zamke. Prva od njih je nijet. Allah Želešanu kaže, innemel a malu binijatvo, innemel i kulim rima nevla. Svakom čovjeku pripada ono što na nijeti, jel tako? Djela se sude po namjerama i svakom čovjeku pripada ono što na nijeti. I draga braću, ako smo već krenuli činiti hizmet, na početku sa sobom raščistimo radi čega to radimo. Rekli smo, hizmet je da radimo ima Allaha, ne radi interesa nekog, da pomognemo ovom umetu. Tako da prva etapa je to da znači da zanijetimo. Druga stvar, često insan koji je duže vremena u tom, koji duže vremena pomaže ljudima, radi određene hizmete, ne naplaćuje i slično tome, dođe u situaciju da kaže, ja već 10 godina radim određeni posao, nema rezultata. Jednostavno osjeti se na tom insanu određeni umor. A kaže se, ko radi nešto u ime Allaha, nikad se umoriti ne može. I slušali smo Hafiza Amara Bašića ovdje na Halcu, kad je spomenuo ovdje iz ovog lanca prenosilaca, pa imamo Sajib bin Jezida, da je on bio starac koji je imao crni pramen kose. Pa su ga pitali, odakle to da mu je crni dio kose? Kaže, to je zato što me Resulullah sallallahu alejhi ve sellem stavio ruku i kaže, nikad mi taj dio kose nije pocrnio. Šta, draga braća, možemo izvući pouku iz ovog? Osoba koja radi nešto ima Allah, kojeg dotakne svjetlost upute, on se nikad ne može umoriti. On nikad ne može ostariti. Zato, draga braćo, nađemo naš hizmet, očistimo naš nijet, zatim shvatimo da to, ako radimo ima Allah, Želešanhu, da se nikad nećemo umoriti. I ono, još dvije stvari u vezi ovoga. Nekad insan kaže, pa što bi ja nešto radio, neki hajr? Kad će, neće uskoro efekti toga, nema rezultata. Pa imamo ono, jel tako, onu priču kad je starac sadio drvo, pa nailazi vladar i kaže, pa šta to starče radiš? To drvo dok naraste ti ćeš sigurno umrijeti. Kaže ovo vladaru, da moj babo i moj dedo nisu sadili drveće, ja ne bi imao šta da radi. Ne bi ja imao šta da berem. I zato na nama je da ne gledamo samo uskogrujno. Da li ću ja vidjeti rezultat? Ne, gledamo za čitav umet. Da li će naša djeca, ako Bog, da li će naši pravunuci vidjeti rezultat? Na nama je da pokrenemo pozitivne procese. I kad govorimo o tom hizmetu, vjerujem da ste primijetili, subhanallah, pojavu jednu, veliki brat. Osoba što je starija, krene je starit. Allah ga je počastio u njegovoj mladosti da radi dobra djela. Ali onda kako je ostario, Allah Dželešanu mu je uskratio određena djela. Nema više možda ni financijska sredstva, snaga ga izdala. I šta onda šeitan uradi? U trenutku smanjili nam se pritok dobrih djela. Trebali bi li tako smanjiti činjenje loših? Onda insan krene ovakvu priču. Ja sam njemu valio 10 godina, pogledaj njega. Ja njemu ovako, a gledaj kako je meni sad vraća. Insan se krene prisjećati onih dobrih dijela koji mi ga Allah počastio i sve nekako traži tamo, vadi iz svoje historije, kad je on nešto dobro uradio, da se toga sad prisjeti. Kako šeitan hoće da nam pokvari nijet pod stare dane. Pa i o tome trebamo da razmišljamo. Znači, ovim ćemo da završimo ovu prvu dimenziju, a to je znači da insan mora imati proaktivan pristup životu. Koji je naš hizmet? Jednostavno pitanje. I moramo naći odgovor na to pitanje. Sljedeća pouka iz ovog hadisa, da ne bi oduljio previše, je to da mi, draga braćo, cijene sestre, svi, svako od nas, poziva. Kad smo govorili, Osman radijallahu ta'ala uspostavio drugi ezan. Šta je ezan? Poziv na spas. Hayal es-salah, hayal el-falah. Dođite na namaz, dođite na spas. I svi mi pozivamo. Neko poziva dobro, neko poziva loše. I kako je moguće, evo još jedna zamka. Toliko smo tih zamki spomenuli. I opet na nama je da otkrijemo od nefse od šeitana. Jeste ih dobila velasr, tako mi vremena. Inna linsane lefi husr. Čovjek je na gubitku. Illa lezine amenu va amilu salihat.
osim oni koji vjeruju i dobra djela čine, وَتَوَاسَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْ بِسَبْرِ. Osim oni koji preporučuju istinu i koji preporučuju sabr. I mi govorimo o imanu, pa kažemo, imamo škole u Akajdu, znamo šta vjerujemo, izučavamo to. Vamilu salihati, imamo škole u Fiku, znamo šta treba, izučavamo, kako trebamo postupati. Ali ovaj zadnji dio, وَتَوَاسَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْ بِسَبْرِ. Kako smo to nekako taj dio preskočili? To smatramo da znamo, po defaultu, da znamo mi kako trebamo ljude pozivati istini i sabru. I onda često sebi možemo postaviti pitanje. Da li mi druge pozivamo radi njih ili radi sebe? Da li mi njih pozivamo radi njih ili radi sebe? I evo ovdje kod pozivanja, dobro, mislim. Četiri stvari o kojima trebamo da obratimo pažnju. Prva stvar, kad pozivamo ljude dobro, kad ljude savjetujemo. Kako to radimo? Da li radimo na samo, u osam ili radimo u prisustvu više ljudi? Često se desi da mi upućujemo na istinu, savjetujemo istinu, pozivamo istinu čovjeka u prisustvu treće osobe pa i više. Kaže, savjetovanje je na samo. A kaže, čim je tu prisutna treća osoba i više njih, kaže, to je omalovažavanje. Šta se desi? Pravi se onda tabori. Pa je prvi šart, da kažem, prvi edep prilikom pozivanja da to bude na samo. Sljedeća stvar koju mi ovako često zaboravimo je, nama je nešto palo na dušu da kažemo nekom i mi ne gledamo u kakvom je stanju ta osoba. Daj da mi tebe posavjetujem, daj da mi to skinemo sa sebe. Ta osoba možda Allah ga počastio, Allah ga iskušao takvim stanjima, težak hal, ne vidi izlazi spred sebe, zidovi su sa svih strana, gleda slamku za koju će se ufatiti. I mi dođemo i krenemo ga nekim marginalnim stvarima opterećivati. Draga braćo, tako se ne savjetuje. Na samo, pa se priđe i kaže, jesi li ti, babu, volja nešto posavjetovo? Pa da vidimo će li on primiti savjet. Pa treća stvar koju mi često zaboravimo je da je najbolji daija, najbolji pozivac islamu i istini ko? Nije naš govor, nego naše djelo. I insan kad shvati da kroz svoje djelo može najbolje pozvati ljude, alhamdulillah, bit će dobro. Četvrti aspekt koji baš pokazuje koliko smo mi iskreni. Ja vjerujem da je svako od nas se nalazi u situaciji, možda već danas, a da ne govorim o ovoj sedmici u životu, da smo nekog pozivali dobro. Pogotovo kad su to u pitanju osobe koje mi volimo, koje su nam bliske, da li to bili naši roditelji, naša djeca, naši prijatelji, naš supružnik. I obično kad pozivamo njih dobro, naš fitilj je veoma, veoma kratak. Ali mi svoju iskrenost prema njima iskazujemo na taj način, što mi to čak nekad odemo i drsko posavjetujemo. Krivo nam što ta osoba griješi. A kako bi ćemo pokazati svoju iskrenost? Koliko je nama stvarno stalo da se ta osoba promijeni? To ćemo, draga braćo, cijene i sestre, pokazati kroz to da li se mi te osobe, da li se mi tog hala i stanja sjetimo kroz dobu. Koliko smo puta Allahu dželešanu pali na seždu pa zamolili Allahu dragi promijeni stanje kod te moje osobe voljene. Pa da to činimo jedan dan, dva dana, sedam dana, 40, više, dok Allah ne izmeni to stanje. E tak tad bi vidjeli koliko smo mi iskreni. Mi često ovako savjetujemo, volimo. I šta se onda, draga braćo, dešava? Evo, nećemo ovaj treći aspekt. Dešava se to da se nekad, to je često, kad mi pogrešan pristup imamo, savjetujemo ljude i taj savjet ne urodi plodom. Šta onda u tom slučaju? Šta mi radimo obično? Mi obično ili krenemo napadat, krenemo agresivno se nastupat, ili odemo u drugu krajnost, pa odemo svojim ahbabima, vratimo se, odemo u ogovaranje, krenemo tu osobu smatrati manje vrijednom i slično tome. Kako zaboravljamo, subhanallah, princip kuranski i princip islama, kad je Musavu, alejhiselam, naređeno da ode faraon, najvećem zalimu tog doba. I kako mu je naređeno da postupa spram faraona? Je li mu naređeno da postupa drsko? Spram najvećeg silnika, najveći insan tog doba, Musa alejhi selam, ululaz poslanik, naređeno mu da blago i fino postupa. A onda mi, pogledajte kako mi sebe zateknemo. Osoba je na namazu. Musliman. I mi, griješnici, nađemo sebi za pravo da mi drsko i da mi onako samoubjeđeno, da je samo istina kod nas apsolutna, nakrenemo napada tu osobu. Kako je ta osoba zabludnjila, kako je slično tome. I razne su varijante toga. Kako zaboravljamo, subhanallah, hadis poslanika, alejhi selam, kad nas obavještava s kim će potpaliti dženet. Da stvari koje su prividne nekad u našem životu, samo prividna neka možda slika i istina. Da to nije uopšte apsolutna istina.
Pa ko će biti, ko će se potpaliti? Šehidi, subhanallah. Kaže, nisi ti izgovorio šehadet u moje ime. Vakifi, oni koji su mnogo dali svog imetka, nisi ti dao imetak radi Allaha, nego i radi drugih stvari. Subhanallah. Hafizi, učila Allahu u kuću, ali nisi ti učio radi Allaha. A onda dalje učimo i čitamo hadise, pa vidimo čovjek malo djelo učinio. Kaže, vidio sam čovjeka šeće se dženetom radi sitnog djela u našim očima, beznačajno. Šta je uradio? Sklonio, slomio granu koja je bila na putu da drugim muslimanima ne smeta. Zato, draga braća, uvijek imamo to na pameti da ako ćemo savjetovati, onda to savjetujemo na pravi način. Iskreno, muslimanski, bratski, a ne na način da osuđujemo jedni drugi. Vodimo računa o ovoj dimenziji ovog hadisa, ako već pozivamo da to bude na pravi način. Evo svojim završavamo ovu halku hadisa. Allah Đelešanu molim da izvučemo pouku iz ove halke i na kraju proučit ćemo dovu svakako. Euzubillahi minešetvanir rađim, bismillahirrahmanirrahim. Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, a nemoj nas kazniti. Molimo te, gospodaru, da nam najdraži dan bude dan u kojem ćemo pred tebe stati. Molimo te da nam se taj dan smiluješ. Molimo te, gospodaru, da ne obrukamo i ne osramotimo ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, gospodaru, čuvaj nas dok po zemlji hodamo. Čuvaj nas kad u nju nas puste i na dan kad nas iz zemlje proživiš. Molimo te, gospodaru, onome koji želi dobro islamu i muslimanima podari svako dobro. A ko želi drugo, spriječi ga našim rukama, jezicima i našom snagom. Najvećim te imenom molimo, gospodaru, ne prepuštaj nas nama samima nikoliko je treptaj oka. Molimo te, gospodaru, čuvaj nas, čuvaj naše porodice i umet tvog miljenika Mustafe sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru, ostavi iza nas djela koja će svjedočiti da smo bili muslimani. A uzmi nas sebi kao prave vjernike, mu'mine, tebi odane. Očisti naša srca od grijeha i u njih spusti svjetlo, upute i znanja. Amin, ja rabbel alemin. Wa ahiru davanan, alhamdulillahi rabbil alemin, al-Fatiha.